14. međunarodna biciklistička trka Beograd-Banja Luka trebala je biti održana u aprilu, ali je zbog pandemije pomjerena za septembar. Plan je bio da se nadmeći 250 biciklista iz 30 zemalja, ali je taj broj značajno redukovan zbog koronavirusa. Ipak, trka je okupila mnogo profesionalaca, čija se imena spominju na najvećim evropskim biciklističkim trkama, istako je Branko Banović, predsjednik Biciklističkog saveza Srbije. Veliko interesovanje za trku, ali jednostavno smo imali malih, da kažem uslovno rečeno, malih problema na svetskom nivou. COVID-19 je učinio svoje, otkazalo nam je 7-8 ekipa bukvalno u posljednjih 10 dana, jer imaju obavezu izolacije kad se vrate u svoju zemlju, a to za njih predstavlja veliki problem jer imaju državno prvenstvo u septembru i tako da smo na nekih 80-ak vozača iz 20-ak zemalja evropskih i svetskih, moram da kažem, jer imamo i Kambodžu i Kinu ovde na trci danas. Grad Bijeljina 11. put učestvuje u organizaciji trke Beograd-Banja Luka. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao je da nije slučajno Evropska federacija prijestolnice i gradova sporta proglasila Bijeljinu za Evropski grad sporta za 2020. godinu. Nismo još jednom dokazali da je Bijeljina opravdano grad sporta za Evropski grad sporta za 2020. godinu. Mi ne samo da podržavamo biciklizam, podržavamo i druge sportove. I uvijek ćemo to raditi zato što mislimo da je bavljanje sportom i sigurno smo u to, sigurno recept za zdrav život. Dušan Kalaba, Banjalučanin koji vozi za Srbiju i nadmeće se sa najboljim evropskim i svjetskim biciklistima od 2015. godine, prenio je svoje impresije iz prve etape i rekao da će se pokušati bolje organizovati za drugu etapu kako bi ostvarili što zapaženije rezultate. Utice iz prve etape, što se tiče moje vožnje, ja sam prvi prolazni cilj uzeo u Obrenovcu. Međutim, posle toga otišla grupa, malo veća grupa, njih 17 ljudi, tako da nismo uspjeli da napravimo pravu kombinaciju za nas. Ali danas ćemo gledati da to popravimo što se tiče borbe za tu majicu, za prolazne ciljeve. Tako da spremni smo i dobro smo sastavu, tako da ćemo da vidimo šta ćemo danas da uradimo. Pobjednik prve etape biciklističke trke Beograd-Banja Luka je Javier Canjelas Sanchez iz španske ekipe Caja Rural. Canjelas je na cilj u Bijeljinu stigao ispred dvojice Poljaka, Jakuba Kazmareka koji nastupa za Mazoviju, te Jakuba Murijasa iz Vostera. Treća etapa trke biće vožena sutra od Teslića do Prnjavora, a posljednja 7. septembra od Dervente do Banja Luke. Ova trka je uvrštena u kalendar Svjetske biciklističke federacije, a učesnici će na putu do Banja Luke prijeći ukupno 610 km.